Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković još jednom je saslušan u policiji, a više detalja ima naš novinar Radoš Krstojević u Banja Luci. Draško Stanivuković saslušan je u prostorijama policijske uprave Banja Luka zbog neovlaštenog snimanja i fotografisanja restorana Kajak, koji je u vlasništvu Srećka Radišića, sina Mila Radišića, inače kuma Milorada Dodika. Osim ovoga, na teret gradonačelniku Banja Luke stavlja se i ugrožavanje bezvjednosti porodice Srećka Radišića. Poziv na saslušanje u Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske stigao je Stanivuković nakon što je sa građanima Banja Luke spriječio otvaranje, kako je rekao, nelegalno izrađene bašte terasa Kajak. U obraćanju novinarima prvi čovjek grada Banja Luka rekao je da je ovo vjerovatno jedina zemlja u kojoj oni koji se bore protiv kriminala dobijaju krivične prijave, dok su oni koji učestvuju u kriminalu privilegovani. Stanivuković je rekao i da je izdato naređenje za rušenje bašte restorana Agape, koji je u vlasništvu Gorice Dodik, kćerke Milorada Dodika, a koji se nalazi na vrhu tržnog centra Boska na Trgu Krajine u Banja Luci. I ovaj objekat, poručio je prvi čovjek grada Banja Luka, nema adekvatnu upotrebnu građevinsku dozvolu. Uz podršku na desetina građana koji su nosili majice sa natpisom Stop privatnoj državi, gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković saslušan je u policijskoj upravi Banja Luka zbog, kako je navedeno, neovlaštenog snimanja i fotografisanja restorana Kajak te ugrožavanja bezbjednosti vlasnika tog objekta Srećka Radišića. Ako dobijamo krivične prijave boreći se protiv kriminala, ja onda treba da dobijem još krivičnih prijava, kaže Stanivuković. Mislim da mi je ovo malo krivičnih prijava, mislim da mi je malo ovo prekršajnih naloga. Mislim da nije puno 70-80 sudskih procesa. Mislim da je malo 12-14 koliko već imam krivičnih prijava. I mislim da je malo 10 tužbi od porodice Dodik, Radišić i ostali. Ja mislim da to su više malo. Meni treba još. Jer onda još više radim, više sam željan i više ljudi vide da su ti ljudi potpuno i totalno izgubili kompas. Ovom prilikom Stanivuković je pokazao rješenje za rušenje bašte restorana Agape, koji se nalazi u tržnom centru Boska, koji je u vlasništvu Gorice Dodik, kćerke predsjednika SNSD-a Milorada Dodika. Mi već pune 4 godine u centru grada imamo bespravno nadograđen objekat, kategoričan je prvi čovjek Banja Luke. Jeste istina da bašta ima upotrebnu dozvolu, ali da budu suncobrani, eventualno stolovi i stolice, ali ne da budu tende, betonirani šankovi i čitav jedan dio nadograđen gdje bude skladište. Zašto ja ovo pričam? Zato što ne dopuštam da budem gradonačelnik grada u kom neko, ako izgradi malu šupu pored svog objekta, inspekcija može da poruši i porušit će, jer tog čovjeka niko ne štiti, a ovakve ljude u centru grada koji bespravno grade neće. Znam se koja je ovo bahatost. I po prvi put je inspekcija došla, sve pregledala bez da iko mogao da je podmiti. Borbu protiv kriminala i korupcije ćemo nastaviti, istakao je gradonačelnik Banja Luki i podsjetio javnost na, kako kaže, nelegalne radnje onih koji su u prijateljskim i rodbinskim vezama sa Miloradom Dodikom. I danas ja, koji o tome prvi pričam, idem u policiju da me Lukač i ostali saslušavaju. E sad, s obzirom da smo izdali ovo rješenje, ja očekujem da dobijem krivičnu prijavu i protiv ovog. Jer vjerovatno, pored toga što sam ugrozio bezbjednost Radišiću, boreći se protiv njegovog nelegalnog restorana koji je izgradio, vjerovatno ovim nalogom ću dobiti i vjerovatno ugrožavam bezbjednost i Gorice Dodik. Pretpostavljam da ugrožavam bezbjednost, pošto sam tako ugrozio i Srećku Radišiću. Dakle, kako je njima ugrožena bezbjednost? Zato što više ne mogu da kradu i da otimaju. A za njih je to bilo najbezbjednije da kradu i da uživaju u blagostanju našeg novca. Uzeli su cijelu zemlju i sve institucije i podredili vlastitim interesima, ali ćemo tome stati u kraj, zaključio je Stanivuković.